Prije svega dobrodošli u program Radio Televizije 7 Tuzla i hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama Indira, veliki pozdrav vama i vašim gledaocima i hvala vam što u kontinuitetu pratite aktivnosti Turističke zajednice grada Tuzle. Hvala lijepa. Evo, Turistička zajednica grada Tuzle je danas objavila javni poziv za finansiranje, odnosno sufinansiranje projekata i manifestacija koje doprinose obogaćivanju velike turističke ponude u gradu Tuzli. Pa za početak razgovora, evo, malo detaljnije, šta je zapravo predmet ovoga javnog poziva i šta mu je cilj? Pa predmet ovog javnog poziva, dakle, Turistička zajednica ima jednu tradiciju da u toku godine minimalno 2 puta objavi javni poziv za dodjelu sredstava. Evo, ovaj javni poziv koji je objavljen danas je drugi javni poziv kojeg smo objavili u toku ove godine i on je predviđen za one aktivnosti koje će prijavitelji realizovati u periodu od 1.9., dakle od 1. septembra pa do kraja tekuće godine, dakle do 31.12.2023. godine. Predmet ovog javnog poziva, kako ste i sami rekli, jeste dodjela sredstava za finansiranje, odnosno sufinansiranje svih projekata i manifestacija naših prijavitelja koji zapravo doprinose podizanju kvalitete turističke ponude, doprinose i obogaćuju ukupnu turističku ponudu, promovišu turističke atrakcije i zaista one moraju biti i svakako i jesu, evo barem do sada je takvo iskustvo, u skladu su sa prioritetnim područjima ovog javnog poziva, a koji su svakako u skladu i sa strateškim i razvojnim dokumentima grada Tuzle, ali i drugim razvojnim dokumentima drugih nadležnih institucija iz oblasti turizma. Oni prijavitelji, dakle, koji su prihvatljivi po ovom javnom pozivu, jesu neprofitne organizacije koje obavljaju djelatnosti koje su u skladu sa prioritetnim područjima ovog javnog poziva, ali i privredna društva koji također obavljaju turističku ugostiteljsku i drugu komplementarnu djelatnost ili djelatnosti organizacije i realizacije događaja i manifestacija kulturno-zabavnog programa. Koliko sredstava je izdvojeno za ovaj projekat? Ukupan iznos sredstava koji je izdvojen za ovaj javni poziv, dakle drugi javni poziv u toku ove godine, jeste 20.000 konvertibilnih maraka, s tim da minimalni iznos koji se može dodijeliti prijavitelju, odnosno budućom korisniku, jeste 500 konvertibilnih maraka, a maksimalni iznos granta jeste 3.000 konvertibilnih maraka, s tim da, dakle, oni prijavitelji koji su već ostvarili sredstva Turističke zajednice grada Tuzle, dali prilikom prethodnog javnog poziva ili na bilo koji drugi način, neće biti uzeti u razmatranje, odnosno nemaju pravo prijave na ovaj javni poziv. Time smo, dakle, htjeli dati šansu, odnosno podržati one projekte koji se realizuju u ovom poodmaklom dobu godine, dakle, ova takozvana zimska turistička sezona. Obzirom da smo prethodnim javnim pozivom obuhvatili ona događanja, odnosno manifestacije koje su, dakle, realizovane ili se trebaju realizovati sada do 31. avgusta 2023. godine. Prvi put, evo, tokom godine kada ste ranije već imali ovaj javni poziv, koliko je zapravo bilo aplikanata, koliko njihovih projekata ste podržali? U prethodnom javnom pozivu, dakle, koji je objavljen nešto prije početka, zvaničnog početka ljetne turističke sezone, imali smo zaista veliki broj prijava, bilo ih je preko 40, a finansirano je, dakle, odnosno prihvatljivi prijavitelji, odnosno korisnici, finansirano je, ja mislim, oko 28 ili 29 projekata ili prijava, što nam opet dovoljno govori o zainteresovanosti naših prijavitelja, kao i njihovim projektima i manifestacijama koje su zaista šarolike, raznovrsne i koji na jedan jedinstven način i različit doprinose obogaćivanju turističke ponude, tako da svi naši građani i posjetioci uvijek mogu pronaći nešto za sebe. Evo, kada sami ste spomenuli zanimljive i šarolike raznovrsne manifestacije, pa evo da navedemo nekoliko njih otprilike. Koje su manifestacije koje ste u prethodnom periodu podržali? Pa ove manifestacije koje smo podržali u ljetnoj turističkoj sezoni, recimo Sedmica gitare, koja je zaista bila predivna i dobili smo izuzetne povratne informacije i od naših građana i ostalih posjetilaca. Dakle, radi se o različitim koncertnim aktivnostima. Imali smo koncert Maje Sar sa prijateljima na Sonom trgu. Zatim manifestacije koje njeguju kulturu, kulturno-historijsko i prirodno nasljeđe, folklorne manifestacije. Prošle sedmice smo, dakle, imali i manifestacije koje su organizovale udruženja romske populacije Ali Džun, također na Sonom trgu i na Trgu Slobode, kao i brojne druge koje su svakako i sastavni dio ljeta u Tuzli.
I evo da se vratimo na trenutno aktuelni javni poziv, do kada je otvoren i na koji način aplicirati? Ovaj javni poziv, dakle, koji je objavljen danas, otvoren je 14 radnih dana od dana objavljivanja, tako da krajnji rok za prijavu jeste 25. avgust, to je petak, do 16 sati. Svu dokumentaciju i prijavni obrazac naši gledaoci, odnosno zainteresirani prijavitelji, mogu pronaći na našoj zvaničnoj internet stranici tztz.ba, a i svakako sve informacije o učešću i postupku mogu dobiti i na kontakt telefone turističkog ureda i slanjem upita na našu zvaničnu e-mail adresu info@tztz.ba. I samo bih spomenula, dakle, prioritetna područja ovog javnog poziva koja su vezana za razvojne i strateške dokumente iz oblasti turizma, a to su, dakle, unapređenje i razvoj turističke infrastrukture, zatim promocija kulture, kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa i unapređenje cjelovite turističke ponude, u što svakako spada i podizanje kvalitete turističkih usluga, novi turistički proizvodi i razvijanje posebnih oblika turizma. Kada možemo očekivati rezultate? Pa svakako ubrzo, zbog toga što se aktivnosti moraju realizovati od 1. septembra, tako da evo odmah po isteku roka za prijavu, u roku od 5 dana komisija će zasjedati i odlučiti, dakle, donijeti konačnu odluku o odabiru projekata i manifestacija koje će u ovom periodu kojeg sam već navela finansirati Turistička zajednica grada Tuzle. I evo još na kraju našeg razgovora, Irma, ljetna sezona u Tuzli je zaista uveliko u toku, dosta manifestacija je iza nas, neke ste i vi spomenuli, i prethodne, bit će u narednom periodu prethode određene zanimljive i edukativne manifestacije u našem gradu, neke su već najavljene, o nekima ćemo svakako imati priliku saznati po ovom javnom pozivu nakon okončanja. Pa recite mi šta je ovo što je trenutno nekako, hajmo reći, najaktuelnije u Turističkoj zajednici grada Tuzle i što nam slijedi u narednom periodu? Pa ono što je najaktuelnije, u stvari prvo bih spomenula evo realizaciju, uspješnu realizaciju 13. festivala mladih Kaleidoskop, koja je zaista ove godine bila, pogotovo uzimajući u obzir da se u periodu pandemije virusa COVID-19 Kaleidoskop nije održavao. Na veliku sreću i oduševljenje svih naših građana i posjetilaca, Kaleidoskop je evo uspješno završen, utisci su zaista izvanredni i ono što je najbitnije naglasiti jeste da su svi sadržaji Festivala umjetnosti mladih Kaleidoskop dostupni besplatno našim građanima i svim ostalim posjetiocima, a svakako očekujemo i putem ovog javnog poziva podržati manifestacije koje će se održati do kraja godine. Svakako nam predstoji i Bike Fest na Panonici početkom mjeseca septembra, zatim Festival Sevdalinke koji već tradicionalno se održava više od 10 godina u našem gradu i dakle radi se o manifestacijama koje će zaista generisati i dodatni turistički prihod i ajmo reći doprinijeti trendu pozitivnog turističkog rasta, a i obogatiti našu turističku resursnu osnovu. Ono što za Turističku zajednicu zaista prethodi jeste organizacija i realizacija manifestacije Zima u Tuzli koju svi naši građani kao i ostali strani domaći gosti u našem gradu u tom periodu s nestrpljenjem očekuju. A evo pružili smo dakle i administrativnu i tehničku pomoć našim kolegama iz Sarajeva, odnosno Udruženju Obali Art Centar koji je organizator Sarajevo Film Festivala i svakako naša najveća kompanija Bingo Tuzla jeste generalni sponsor Sarajevo Film Festivala, odnosno otvorenog kina na Trgu Slobode koji nam predstoji u ovoj sedmici. I evo ovim putem pozivam sve naše građane i gledaoce da mogu kupiti karte za projekciju filmova na Sarajevo Film Festivalu u našem turističkom infocentru od sutra. Da, zaista evo, hvala na svim ovim informacijama koje ste podijelili sa nama. Mnogi su projekti evo iza nas kao što rekoh, a mnogi koje ste najavili će po svemu sudeći biti posjećeni i zanimljivi za sve naše domaće posjetitelje, ali naravno i ove koji dolaze sa strane u naš grada, kojih je zaista mnogo kako u Tuzli, tako i u Bosni i Hercegovini. Vama hvala još jednom na izdvojenom vremenu i svakako mi ćemo se potruditi kao i godinama do sada da pratimo i da pratimo vaš rad i naravno da radimo razne projekte rame uz rame. Hvala i vama Indira i mi se slažemo i uvijek ste nam dobrodošli u Turističku zajednicu. Hvala još jednom.